Gledate Dnevnik televizije Jagodina, na početku pregled vesti koje su obeležile današnji dan. U italijanskom gradu Bariju juče potpisan protokol o poslovno-tehničkoj saradnji između tog grada i 12 opštine i gradova Srbije, čiji su predsjednici i gradonačelnici sastavni deo privredno-političke delegacije Srbije. Na čelu naše delegacije, koja danas završava posjet u tom delu Italije, bio je predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma. Ministarstvo poljoprivrede izdalo preporuke za pregled kvaliteta kukuruza kako bi se ovogodišnji rod sačuvao od oštećenja i aflatoksina. U plavoj sali sportske hale Jasa održana svečana skupština gradskog atletskog kluba Jagodina povodom 10 godina uspešnog postojanja i rada. Sutra su na programu utakmice 7. Kola fudbalskog prvenstva Jelen Superlige Srbije. Jagodina dočekuje Novi Pazar od 15:30. Predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije Vlade Divac startovao današnju trku za Paraćin ispred glavne kapije fabrike cementa Holcim Srbija. Sutra oblačno sa kišom i svežije, prepodne na jugu i istoku pretežno sunčano. Prijatelji fudbala, idemo svi na stadion da bodrimo Jagodinu i u 7. kolu Jelen Superlige Srbije. Jagodina, Novi Pazar, nedelja 29. septembar, početak je u 15:30. Cene ulaznica zapad 300, istok 200, sever i jug 100 dinara. Za svakog navijača poklon uz kupljenu ulaznicu. Uz vašu podršku do nove pobede i prodora u vrh tabele. Jagodina, Novi Pazar. U italijanskom gradu Bariju juče je potpisan protokol o poslovno-tehničkoj saradnji između tog grada i 12 opština i gradova Srbije, čiji su predsjednici i gradonačelnici sastavni deo privredno-političke delegacije Srbije. Na čelu naše delegacije, koja danas završava posetu u tom delu Italije, bio je predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma, a potpisivanju protokola prisustvovao je i ministar saobraćaja u vladi Srbije Aleksandar Antić. Naša delegacija posetila je Luku Bari kao italijanski brend u proizvodnji kuhinja grupu Turi, koja u novembru počinje proizvodnju u Jagodini. I treći dan posete Srpske privredno-političke delegacije Bariju bio je uspešan kao i svi do sada. Na čelu naše delegacije je predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma, a u delegaciji su i ministar saobraćaja u vladi Srbije Aleksandar Antić, 12 gradonačelnika i predsjednika opštine iz Srbije, privrednici i predstavnici političkih partija. U Skupštini grada Barija potpisan je protokol o poslovno-tehničkoj saradnji između grada Barija i 12 gradova i opština iz Srbije. Naša delegacija obišla je i Luku Bari, kao i najpoznatijeg italijanskog proizvođača kuhinja grupu Turi, koja od novembra počinje svoju proizvodnju u Jagodini. Rezultati u Bariju su korak bliže ka evrointegracijama, ocenjuje rezimirajući posetu šef naše delegacije Dragan Marković Palma. Evo danas smo posljednjih dana boravka u Bariju obišli Luku Bari. Razgovarali smo sa rukovodiocima i funkcionerima Luke Bari. Ja sam predložio da na sastanku dveju vlada u Italiji koji se održati 15. oktobra Luka Bari traži 5 miliona evra za rekonstrukciju pruge Beograd-Bar. Zašto? Zato što 32 sata su putovali putnici iz Beograda do Bara, a kako onda da pojačamo turizam u Italiji i u Crnoj Gori ako vozovi nam toliko dugo putuju? Obećao da će predložiti resornom ministru. Imali smo sastanak sa tri resorna ministra regiona Pulja. Njima smo predložili razmenu studenata, da 50 studenata iz regiona Pulja dođe u 12 gradova i iz 12 gradova studenti da dođu u ovaj region i da to bude jedna vrsta razmena studenata. Šta smo još dogovorili? Potpisali smo sporazum između grada Barija i 12 gradova iz Srbije sa gradonačelnicima koji su prisutni u delegaciji. Posebno želim da istaknem jedan član tog sporazuma potpisanog, da grad Bari podržava Srbiju na evropskom putu. Isto tako, za nas je bila iznenađujuća činjenica ono što nam je rekao gradonačelnik Barija, neko iz evropskih zemalja, da kaže da je na Kosovu i Metohiji istina na srpskoj strani, da je bio u Pećkoj patrijaši i da je tamo video kako italijanski vojnici čuvaju te monahe koji se nalaze, monahinje, u manastiru u Srpskoj svetinji. I
na kraju mogu da konstatujem da je ovo veoma uspešna poseta, jer smo imali i sastanak sa privrednicima iz Italije, bilo preko 30 privrednika iz Italije. I sada zaposleni u fabrikama italijanskim koji žele da dođu u Srbiju počeli da se plaše kako će ostati bez posla. Ja sam im poslao poruku da mi nismo došli da zatvaramo italijanske fabrike, a da njihovi vlasnici otvaraju u Srbiji, nego da im povećamo proizvodnju, da povećamo promet, da bude dobro i zaposlenjem u italijanskim fabrikama u Italiji i da bude dobro Srbima zaposlenjem u italijanskim fabrikama u Srbiji, jer u više zemalja iz Srbije se izvozi bez carine. Tako da su shvatili poruku italijanski privrednici, očekujem da će još nekoliko italijanskih privrednika doći u Srbiju, da će obići i druge gradove. Grad Jagodina treba da se pobratimi sa gradom Bari, očekujemo da taj čin obavimo novembra meseca, tada će biti prisutni i ostali gradonačelnici. Želim da se zahvalim našoj ambasadi i njenoj ekscelenciji gospođi Ani Hrustanović i gospodinu Radetu Barbakovu koji su nam pomogli oko organizacije da obiđemo sve ove institucije, ove privrednike. Obišli smo i grupu Turi, najvećeg proizvođača kuhinje u Italiji, gde počinje fabrika da radi njegova u Jagodini, odnosno vlasnici su četiri brata te fabrike. I ta fabrika počinje negde sredinom novembra meseca da radi u iznajmljenom prostoru, a početkom sledeće godine počeće da grade fabriku od preko 40.000 kvadrata u industrijskoj zoni u Jagodini. Tako da je ovo jedna od poseta koje sve ostale posete gde možemo da konstatujemo da postoji uspeh, da postoji rezultat i da vreme provedeno u Italiji nije uzaludno, da ćemo povećati ekonomsku, privrednu i turističku saradnju. Obišli smo i crkvu Sveti Nikola. Poznato je da pola građana Srbije slavi Svetog Nikolu, a pola idu na slavu. I to je još jedan motiv saradnje između Barija i Srbije. Isto tako da se podsjetimo da 1991. godine Zvezda je postala prvak Evrope u Bariju, upravo na njihovom stadionu. Tako da mnogo stvari nas povezuju iz prošlosti, sadašnjosti, a naravno vezuju nas i za buduće vreme, a to je ekonomska saradnja. Koje koristi ima Srbija? Dolazimo do novih radnih mesta, više deviza u Srbiji i oni koji se bave proizvodnjom repromaterijala, njihova proizvodnja biće povećana. Evo konkretno grupa Turi je napravila ugovor sa jednim proizvođačem repromaterijala za 10 miliona evra za sledeću 2014. godinu. I mi sad razmišljamo da li ćemo ući u Evropsku uniju ili nećemo. Pa naravno da treba da uđemo u Evropsku uniju, jer nama je mesto tamo gde je evropski kapital. Ako preko 600 investitora iz Italije došlo u Srbiju, otvorili su fabrike, preduzeća, to znači da postoji sigurnost, zagarantovano sve ono što je vezano za razvoj jednog privrednika i da ni jedan od tih 600 investitora nije napustio Srbiju. Tako da je to jedna poruka Evropskoj uniji, da nama mesto tamo gde je evropski kapital. Ministar saobraćaja u vladi Srbije Aleksandar Antić visoko je ocenio posetu naše delegacije Bariju. Pa ja pre svega želim da istaknem da to upravo i predstavlja politiku vlade Republike Srbije, jačanje odnosa sa našim tradicionalnim partnerima, sa zemljama sa kojima već imamo izuzetno visok nivo i političkih i privrednih i ekonomskih odnosa. Italija to definitivno jeste. Italija je jedna od naših najznačajnijih i spoljnotrgovinskih, ali i političkih saradnika. Tako da ta saradnja treba naravno da se odvija pre svega na državnom nivou, ali mora da bude pojačana različitim regionalnim projektima i naravno saradnjom lokalnih samouprava. U tom smislu današnji potpis i današnji protokol o saradnji grada Barija, samim tim i čitave ove regije sa 12 gradova u Srbiji je jedan značajan moment i predstavljam da će predstavljati ozbiljan podsticaj za jačanje te saradnje. Ja želim da istaknem da ovo što radi Jagodina i ova njihova pokušaj da kroz ovakve aktivnosti dovedu investitore i u Jagodinu i u druge gradove centralne Srbije je nešto što zaslužuje svaki kompliment. Srećan sam i zadovoljan što sam apsolutno uveren da će rezultat ove posete biti još jedan investitor i nekoliko stotina novih radnih mesta i to naravno predstavlja modele za sve ostale opštine i gradove. Ono što je meni kao ministru saobraćaja najznačajnije je ovaj segment naše posete vezano za odlazak u Luku Bari. Luka Bari predstavlja zaista jednu značajnu i strateški važnu tačku za Republiku Srbiju i za
tokove i naše privrede i našeg transporta. Mi moramo sa našim partnerima iz Rumunije, iz Grčke i Italije da radimo u evropskim institucijama na stvaranju tog jednog novog putnog pravca. Ja neću da izmišljam nove koridore. Koridor 11, nažalost, ne postoji. To je nešto što smo mi izmislili u želji da dobijemo jedan novi putni pravac i mi na tom putnom pravcu treba da radimo. Ponavljam, Rumunija, Srbija, Crna Gora i Italija imaju veliki interes da razviju taj novi putni pravac. Da li će ga Evropa prepoznati kao koridor 11 ili će ga prepoznati kao krak koridora 10, to je potpuno nebitno. Bitno je da dobijemo, ponavljam, jedan novi multimodalni pravac kojim ćemo obezbediti da ljudi, a pre svega roba, jer najvažnija komponenta tog putnog pravca treba bude ekonomija, razvoj privrede, razvoj trgovine, znači dobijaju jedan ozbiljan putni pravac koji kombinuje i putni saobraćaj, i železnički saobraćaj, i vodni saobraćaj, i kao takvi treba da obezbede da roba iz Srbije, Rumunije, naravno Crne Gore, brže putuje ka jugu Italije i odatle prema drugim prekookeanskim zemljama, ali isto tako da roba iz čitavog sveta i pogotovo iz Italije brže i jeftinije dolazi do Srbije. Ja očekujem u narednih nekoliko nedelja da čelni ljudi Luke Bari na čelu sa predsjednikom dođu u Beograd, da budu gosti i ministarstva saobraćaja, ali i privredne komore, zato što mislim da oni, da Luka Bari treba već sada našim privrednicima i našoj transportnoj privredi da da određene stimulacije, da im da neke dodatne servise kako bi ih motivisala da oni u većoj meri već sada koriste Luku Bari i te opcije transporta. Evo što o poseti kažu gradonačelnici Novog Pazara i Zrenjanina. Lično mislim da se radi o veoma uspešnoj poseti delegacije gradonačelnika iz Srbije koju predvodi predsednik Skupštine grada Jagodine gospodin Dragan Marković Palma. Ovde poseta Bariju je izuzetno uspešna. Danas smo potpisali sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji između naših gradova i grada Barija. Veoma značajan sporazum gde ćemo u narednom periodu imati konkretizaciju tog sporazuma. Grad Jagodina je evo danas već praktično osigurao investiciju grupe Turik, reč je o jednoj veoma ozbiljnoj i uspešnoj kompaniji koja proizvodi kuhinje, ali ono što je bitno da ovaj sporazum koji su potpisali drugi gradovi i između ostali grad Novi Pazar kandiduje naše gradove za neku od novih investicija italijanskih investitora, jer će taj predugovor i uopšte ova naša saradnja sa italijanskim privrednicima imati jedan pozitivan kvalitet kad se budu odlučivali gde da investiraju. Dakle, svaki od ovih gradova koji je bio sastavni deo delegacije se praktično kandidovao za neku od novih investicija. Ono što je za nas danas izuzetno pozitivno je bilo i da smo čuli od ministra gospodina Antića, koji je ministar saobraćaja, prilikom posete Luci Bari, da će Srbija intenzivirati završetak koridora 11, jer kao što smo danas čuli od direktora Luke Bari, za Italiju je to od vitalnog interesa i 15. oktobra prilikom potpisivanja sporazuma između vlada Republike Srbije i Italije možemo očekivati izuzetnu zainteresovanost i italijanske strane za završetak koridora 11 i veza između Italije, Crne Gore, Srbije i Rumunije, a grad Novi Pazar koji će se nalaziti na tom koridoru će imati veliku korist od toga. Zaista puno jakih utisaka i puno značajnih kontakta. Vrhunac je bio današnje potpisivanje saradnje između 12 gradova Srbije i naravno grada Barija, sa kojim nas povezuju ne samo tradicionalni kontakti, nego i neke nove veze. Počevo od pobede Crvene zvezde do današnjeg dana, odnosno mogućnosti ekonomske i svake druge saradnje. Naravno da je razumevanje koje je iskazano ovih dana za srpsku stvarnost danas, odnosno opredeljenje da Srbija postane deo i Evropske unije i modernih tokova tržišta, predstavlja za nas kao lokalne samouprave jedan novi izazov.
gradovi u Srbiji imaju mogućnost da uspostavljaju direktne kontakte, da u svoje industrijske zone dovode privrednike. Grad Zrenjanin u prethodnom periodu ostvario tri značajne investicije od strane Italijana, koje su ne samo ostale da rade u Zrenjaninu, nego su proširile svoju delatnost. Nadamo se da ćemo iz ove posete materijala koje smo ovde doneli ostvariti neke nove kontakte. I ono na čemu je gospodin Marković insistirao, a to je da se kroz dobar vid transporta, kakav bi bio taj potencijalni koridor koji bi povezivao Arad, Banat, Belu Crkvu, Zrenjanin, Beograd, sa zapadnu Srbiju, odnosno preko Crne Gore do Luke Bar i ovde na kraju do Barija, predstavlja upravo pravu razvojnu šansu za nas. Mislim da će tim transportnim putem moći da se kreće i roba i poljoprivredni proizvodi, ali svakako i ljudi koji bi dolazili ovde i u turističke svrhe i u svake druge kulturne, edukativne, koje god budemo mogli, sportske naravno. Poseta gradu Svetog Nikole još jedan u nizu veoma uspešnih poseta u organizaciji Skupštine grada Jagodine, od kojih koristi ima cela Srbija. Iako rizik nikada ne spava, vi spavajte mirno. Dunavgasko osiguranje, za vaše dobro. Jer nešto je ipak sačuvano. Staro dobro, jagodinsko pivo. Uprava za zaštitu bilja, koja radi u okviru Ministarstva poljoprivrede, izdala je preporuke za preglede kvaliteta kukuruza u samom polju, kao i za načine njegovog skladištenja. Da bi kukuruz bio zdrav, treba primeniti kompletnu agrotehniku i preventivne mere od početka setve, napominje Ljiljana Jeremić, savetodavac za zaštitu bilja, poljoprivredno-savetodavne i stručne službe u Jagodini. Što se tiče pregleda kukuruza, i sami proizvođači mogu da izvrše pregled kukuruza u polju na prisustvo plesni i drugih oštećenja, na primjer oštećenja od insekata. Na taj način što će pregledati na parceli 100 biljaka i to se pregleda po jednom sistemu, znači po šemi, da na 10 mesta se pregleda po 10 biljaka. Svaki kukuruz, znači svaki klip se oljušti se komušina i pogleda se da li ima simptoma plesni. Ti simptomi plesni mogu biti od različitih gljivica, znači mogu biti od fuzarijuma, simptomi su u obliku beličasto roze navlake ili ružičaste, zatim od penicilijuma, to je zelena navlaka, i od aspergilosa, koji je izuzetno opasan zbog toga što najviše proizvodi aflatoksine. Ta navlaka je maslinasto žute boje. Ukoliko proizvođači primete promene na biljkama, treba da obave odmah berbu i smanje vlagu kukuruza prosušivanjem. Takođe, koševi u kojima se čuvaju klipovi mora da budu očišćeni i tretirani nekim insekticidom da ne bi došlo do pojave štetočine ili buđi. Potrebno je da unose kukuruz koji je, kažemo, male vlažnosti. Ne sme biti veća vlažnost od 24%, s tim što kada, da kažem, ređaju, stavljaju kukuruz u koš, prvo treba staviti kukuruz sa manjim procentom vlažnosti, a kasnije u višim slojevima sa višim procentom vlažnosti. Ukoliko je procenat vlage veći od 24%, ne bi ga trebalo stavljati u koš, nego ga rasporediti na nekoj površini i, znači, da se prosuši i tek onda ga uneti u koš. Preporuka proizvođačima je da seju hibride kraće vegetacije iz grupe 300, 400 i 500, jer oni brže sazrevaju, a na taj način se izbjegavaju nepovoljne vremenske prilike, kao što su suša ili prevelika vlaga, koje omogućavaju pojavu buđi, napominje Ljiljana Jeremić. Također potrebno je obaviti berbu na vreme i ne ostavljati zreo kukuruz da dugo stoji na njivi, jer svaka kiša izaziva preveliku vlagu, a suša pucanje klipa.
Ispred glavne kapije Holcim Srbije u Popovcu danas je krenula trka za Paraćin koju ova kompanija organizuje u saradnji sa opštinom Paraćin. Olimpijski komitet Srbije, Sportskim savezom i Savezom za školski sport opštine Paraćin. Start trke označuje predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Vlade Divac. U cilju promocije zdravog stila života, Holcim Srbija je organizovao trku za Paraćin, u kojoj su učestvovali zaposleni iz kompanije, građani Paraćina i profesionalni atletičari. Ukupna dužina trase trke bila je 11 km od glavne kapije Holcima do centra Paraćina. Generalni direktor kompanije Holcim, Claudiu Sore, pozdravio je sve prisutne i tom prilikom izjavio da je svrha ovog događaja promovisanje sporta za zdrav život. We all know the benefits of sport. Svi znamo pogodnosti sporta. It helps us to maintain strong and healthy body and mind. Pomaže nam da dovedemo naše telo i um na bolji nivo. Therefore, we want to encourage everybody to find time to spend some minutes every day in doing some sport. I ovim hoćemo da podstaknemo sve ljude da nađu vremena da svakog dana ulože neki napor i svoje vreme da se bave sportom. I'm convinced that many of you will make it to Paraćin. Ubeđen sam da će mnogi od vas doći do Paraćina. I would like to say that everybody who starts from here are winners of this day. Želeo bih da naglasim da svi koji startujete danas odavde ste pobednici. And those who will reach the finishing line are already champions. A oni koji stignu do cilja, oni su već šampioni. Znak za početak trke dao je predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Vlade Divac. Uživajte danas, da ne budem ovako dug u govoru, a bavite se sportom kao što je i direktor Holcima rekao, širite olimpijske ideje i uživajte. O napornoj trci dugo 11 km Zoran Suzanović, jedan od najstarijih učesnika ove trke, kaže. Danas sam trčao trku 11 km od Popovca do Paraćina, inače sam najstari učesnik ove trke danas, tako da zadovoljan sam svojim uspjehom jer sam prvi među mlađima, znači veteran koji je pobedio. Zadovoljan sam, danas sam lepo istrčao. Zahvaljujem se Holcim u Srbiji što je i Paraćin koji je organizovao ovako prvi put ovako dobru trku, jer mi koji trčimo na stranu, znači išli smo i Balkanijadi i prvenstva Srbije, najzad smo i mi dobili jednu kvalitetnu trku koja će, nadam se, postati tradicionalnu u Paraćinu. Ovo je bila prva trka za Paraćin i predstavnici Holcima se nadaju da će u narednim godinama nastaviti sa ovom praksom kako bi uticali na podizanje svesti ljudi o tome koliko je važna redovna fizička aktivnost i bavljenje sportom. U Plovesale sportske hale Jasac sinoć je održana svečana skupština gradskog atletskog kluba Jagodina povodom 10 godina njegovog uspješnog postojanja i rada. Pojedincima zaslužnim za razvoj dodeljena su priznanja, a skupštini su prisustvovali kao specijalni gosti naš proslavljeni atletičar Slobodan Branković i također proslavljeni atletičar Dragutin Topić, koji sada imaju odgovorne funkcije u Atletskom savezu Srbije. Gradski atletski klub Jagodina na svečanoj skupštini održanoj u sportskoj hali Jasa proslavio je prvu deceniju postojanja i veoma uspešnog rada. Klub krase brojna odličija sa raznih domaćih i međunarodnih takmičenja. Evo izjave predsjednika kluba Vladimira Joksimovića. Vidjet ćete sami na skupštini, pokazat ćemo da je atletika i dalje kreće sportova. Atletika je u našem reprezentativnom atletika je u zadnjoj godini pokazala da vredi i da ljudi trebaju da se bave atletikom, jer atletika ispunjava ljude i čini ljude kompletnim. Svečanoj skupštini gradskog atletskog kluba Jagodina prisustvovali su nekadašnji i aktuelni jagodinski atletičari, takođe i istaknute ličnosti. U prvom redu naši proslavljeni atletičari koji sada imaju odgovorne funkcije u Atletskom savezu Srbije, Slobodan Branković i Dragutin Topić. Atletski klubovi čine i Atletski savez Srbije i što više klubova i što bolje organizovanih klubova, tako će i Atletski savez biti još organizovaniji i postići još bolje rezultate. Ovo je jedan lep jubilej, 10 godina rada i kada sam dobio poziv, naravno da sam morao da se odazovem. Imate li uvid u rad gradskog atletskog kluba Jagodina? Pa mi otprilike svake godine dobijamo izveštaje od naših klubova, konkretno sa ovim klubom sarađujemo malo i više, zato što smo Joksimović i ja i prijatelji, trenirali smo zajedno i nažalost, i oni i drugi klub iz Jagodine imaju problem nedostatka prave atletske staze i to je ono što je veliki problem ne samo Jagodine nego i većine gradova
u Srbiji. Imam izuzetno dobre kontakte sa ljudima iz unutrašnjosti, što bi rekli, ali mislim ne bi delio ljude na i klubove na ovakve i onakve, ali klubovi koji su u manjim sredinama mnogo bolje vode brigu o toj najmlađoj populaciji i to je u stvari naša baza iz koje crpimo talente. Ima li naslednika u skoku vis? Pa u skoku vis naravno da ima, samo treba mnogo volje, mnogo rada, mnogo truda. I ono što je malo prije gospodin Branković rekao, treba mnogo bolje uslovi. Mi smo sigurno kao nacija predodređeni za neke od disciplina, između ostalih to su sigurno skokovi, bacanja i ono što tradicionalno već imamo i trčanje na srednjim prugama. Znači to je nešto što nas krasi, nešto što kao nacija možemo budemo ponosni. Tako da bih voleo stvarno, znači u ovoj sredini gde gospodin Joksimović, isto koji je iz moje generacije trenirao, radio i koji je postizao van serijske uspehe bez uslova, znači bez uslova, sigurno da bi on mogao da bude zvezda vodilja u Jagodini i u ovom regionu, kao čovjek koji zna, koji poznaje posao, koji može otkrije talente, ali ukoliko ne bude bilo optimalnih uslova za rad, mi možemo samo sa žaljenjem da konstatujemo da će propasti još neke generacije. Na kraju svečane skupštine najzaslužnijim pojedincima za razvoj gradskog atletskog kluba Jagodina uručena su priznanja. Posthumno za osnivača kluba i prvog trenera Pericu Dimitrijevića, zatim prvom predsjedniku kluba Milutinu Vasiću, zaslužnom treneru Miodragu Mančiću, gospodinu Ratku Vučuroviću jer je Industrija kablova dugogodišnji sponsor kluba i na kraju predsjedniku kluba sa najdužim stažom Vladimiru Joksimoviću. Prijatelji fudbala, idemo svi na stadion da bodrimo Jagodinu i u sedmom kolu Jelen Super Lige Srbije. Jagodina, Novi Pazar, nedelja 29. septembar, početak je u 15:30. Cene ulaznica zapad 300, istok 200, sever i jug 100 dinara. Za svakog navijača poklon uz kupljenu ulaznicu. Uz vašu podršku do nove pobede i prodora u vrh tabele. Jagodina, Novi Pazar. Poštovani komitenti, čitaoci nedeljnika Novi put, slušaoci Radio Jagodine, gledaoci televizije Jagodina, predstavnici gradskih institucija, obaveštavamo vas da je od 11. septembra 2013. godine došlo do promjene telefonskih brojeva u javno-informativnom preduzeću Novi put zbog prelaska na digitalnu centralu. Televizija Jagodina novi broj 8150401. Televizija Jagodina faks novi broj 8150402. Radio Jagodina novi broj 8150406. Nedeljnik Novi put novi broj 8150404. Marketing novi broj telefon i faks 8150405. Računovodstvo novi broj 8150403. Hvala na razumevanju. U nedelju su na programu utakmice sedmog kola fudbalskog prvenstva Jelen Super Lige Srbije. Jagodina sutra dočekuje Novi Pazar sa početkom u 15:30. U nastavku šampionata Jele Super Lige Srbije, fudbaleri Jagodine u nedelju dočekuju ekipu Novog Pazara. Kormilar Jagodine Mladen Dodić najavio je na preskonferenciji tešku i neizvesnu utakmicu, ali dodao da sem povređenog Dukića može da računa na ceo igrački kadar i da će plavi dati svoj maksimum kako bi došli do nova tri boda. Ekipa Novog Pazara, kao i svakog prelaznog roka i ovom prelaznom roku, je imala veliku turbulenciju, ali mislim da su uspeli da naprave jedan možda i najbolji sastav od kako su u Superligi. Zaista te utakmice kući što dobijaju izgleda to dosta dominantno. U gostima i ono što su gubili su vrlo teško, tako da siguran sam da nas očekuje možda i najteža utakmica ove jeseni. Ne kažem to iz kurtoazije, već kažem zato što imaju izuzetno brze napadače kojima odgovara kada im se dozvoli veliki prostor i o tome moramo da vodimo računa. Sigurno da mi smo u jednoj mini seriji pozitivno i želimo da tako i nastavimo, da
se radujemo posle utakmice ne samo na svadbi kod našeg golmana Jokića, već i zbog pobede. Da bi do pobede došli, moramo svi da damo svoj maksimum, izuzev povređenog Dukića. Uspeli smo da kroz kup utakmicu neke igrače odmorimo, nekima da podignemo formu i mislim da smo na dobrom putu da podižemo formu i da sa dosta optimizma zato dočekujemo ovaj meč. Očekuje nas veoma neizvesna i tvrda utakmica u nedelju. Dolazi nam ekipa Novog Pazara koja je ove jeseni pretrpela dosta izmena u igračkom kadru i mislim da ćemo dati sve od sebe na terenu da izgaramo i da osvojimo nova tri boda, jer smo ušli u seriju, kao što je šef rekao, i potrudit ćemo se da ta serija potraje što duže. Utakmica sedmog kola Jagodina-Novi Pazar igra se u nedelju na gradskom stadionu sa početkom u 15:30. U organizaciji karate kluba Mavaši iz Jagodina u nedelju će biti održan tradicionalni šesti po redu turnir pod nazivom Zlatni Ćuran i drugi memorijal Natalije Arsić. Očekuje se veliki broj učesnika iz zemlje i inostranstva. Turnir počinje u 13:00. Javno preduzeće Standard obaveštava sva lica koja su priključena na vodovodnu i kanalizacionu mrežu, a nisu evidentirane kao potrošači, da mogu da se registruju kao privremeni potrošači po povoljnim uslovima. Taksu za privremeni priključak po povoljnim uslovima sva lica mogu da plate do 1. novembra 2013. godine. Nakon tog datuma taksa će po novoj odluci biti višestruko uvećena. Elektrodistribucija Jagodina obaveštava meštane deonice i gornjeg i donjeg Štiplje da će u nedelju 29. septembra od 9:00 do 15:00 ostati bez električne energije. Iz elektrodistribucije Jagodina najavljuju da će meštani Sijokovca do petka 4. oktobra 2013. od 8:00 do 14:00 ostajati bez električne energije. Od ponedeljka 30. septembra do petka 4. oktobra u vremenu od 8:00 do 15:00 bez struje će biti meštani Lozovika i Strižila. Danas je bilo pretežno sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 23 stepena. Sutra oblačno sa kišom i svežije, samo će prepodne na jugu i istoku biti pretežno sunčano i toplo. Bio je dnevnik televizije Jagodina, hvala na pažnji i prijatno.